Dobar dan, dragi osmaci. Danas ćemo nastaviti da se bavimo pojmom sistema dve linearne načine sa dve nepoznate koje smo uveli na prethodnom času. Probat ćemo da otkrijemo kako možemo da rešimo sistem dve linearne načine sa dve nepoznate, a da nam nije ponuđeno rešenje kako smo radili na prethodnom času, odnosno umjesto promenjive x i y, ako je sistem sa x i y, zamenjivali vrednosti koje su nam date. Za početak, uradit ćemo analizu domaćeg zadatka. Za domaći ste imali zadatak broj 200 iz zbirke za završni ispit, koji je pripremio zavod, i tamo ste imali sistem jednačina koji je prikazan na tabli sa četiri ponuđena rešenja. Trebalo je zamenom svakog od ponuđenih rešenja u datim jednačinama, znači dat vam je kao ponuđen uređeni par x i y, umjesto x-a u sistemu zamenjujete prvi broj iz uređenog para, umjesto y na drugi, da proverite da li ćete posle te zamene dobiti istinite brojevne jednakosti. Tačno rešenje sistema koji ste imali je odgovor koji je u zbirci ponuđen po dve, a to je uređeni par x, y, 7 polovina i 1. To možemo da proverimo i proverit ćemo zajedno postupkom koji smo radili na prošlom času, to jest promenjivu nepoznatu x zamenjujemo sa 7 polovina, a promenjivu, odnosno nepoznatu u sistemu y, zamenjujemo brojem 1. Znači, ovdje umjesto x-a, kao i ovdje, zamenit ćemo 7 polovina, ovdje umjesto y, kao i ovdje, broj 1. Kada izvršimo tu zamenu, dobijemo sljedeće brojevne izraze, odnosno jednakosti, čiju tačnost treba da utvrdimo. Znači, 7 polovina je zamenjeno umjesto x-a, broj 1 je zamenjen umjesto y. Sada ćemo da izvršimo sve naznačene računske operacije, vodeći računa o njihovom redosledu. 7 polovine u sljedećem redu zamenjeno sa 3,5. Izračunati su zatim proizvodi. Proverom dolazimo do toga da je 0,7 minus 0,3 jednako 0,4, kao i 1,75 plus 1 da je 2,75, odnosno da je 0,4 jednako 0,4 i da 2,75 jeste jednako 2,75. Na ovaj način mi smo utvrdili da uređeni par koji je ponuđen po dve, x, y, za dati sistem jednačina sa rješenjima 7 polovina i 1, jeste rješenje ovog sistema jednačina. Za rješavanje sistema linearnih jednačina, znači ne samo da imamo ponuđeno rješenje koje proveravamo zamenom umjesto promjenjivih datih vrednosti, već da bismo rešili sistem linearnih jednačina, neophodno je da uvedemo pojam ekvivalentnih sistema linearnih jednačina. Ovaj pojam ekvivalentni vama je poznat iz oblasti linearnih jednačina, pa ćemo onda vidjeti da li možemo da povežemo te dve stvari. Znači, za dva sistema linearnih jednačina sa dve nepoznate, kažemo da su ekvivalentna ako je svako rešenje jednog od ta dva sistema istovremeno i rešenje drugog sistema. Ovdje smo dali jedan primjer ekvivalentnih sistema. Znači, prvi sistem jednačina 3x minus 2y jednako je 5 i 4x plus y jednako je 14. I drugi sistem jednačina 6x minus 4y jednako je 10 i 12x plus 3y jednako je 42. Imaju isto rješenje, odnosno rješenje oba sistema je uređeni par xy 3,2. Zamenom u datim sistemima možemo to i da proverimo, pa ćemo to uraditi zajedno. Ja vas molim da prepišete prvi sistem.
I zatim ćemo zajedno zameniti umjesto promjenjive, odnosno nepoznati x, broj 3, a umjesto y zamenit ćemo broj 2. Znači, za prvi sistem imat ćemo 3 puta 3 minus 2 puta 2, da je jednako 5. Isto to radimo i u drugom sistemu. 4 puta 3 plus 2, da je jednako 14. Primetit ćete kada rešavamo sisteme da bi odvojili sistem od njemu ekvivalentu koji dobijemo u sljedećem koraku, mi često taj sistem podvučemo. Izračunavajući, odnosno vršići naznačene računske operacije, dobit ćemo da je 9 minus 4 jednako 5 i da je 12 plus 2 jednako 14. Već ovdje možete da vidite da zaista dobijamo istinite brojevne jednakosti, odnosno 9 minus 4 jeste 5, znači i sa leve i sa desne strane dobijamo 5 i 12 plus 2 jeste 14, znači također smo dobili istinitu brojevnu jednakost, odnosno provjerom ustanovljujemo da je uređeni par 3,2 zaista rješenje prvog sistema linearnih jednačina od ova dva za koje smo naveli da su ekvivalenti. Isto ćemo raditi i u drugom sistemu. Znači, umjesto promjenjive x zamenit ćemo broj 3, dok ćemo umjesto promjenjive y zameniti broj 2. Prepišite sada ovaj drugi sistem. Pa ćemo sada zajedno da izvršimo tu provjeru zamenu. Znači, umjesto promjenjive x pišemo 3, 6 puta 3 minus 4 puta 2, umjesto promjenjive y pišemo 2, da je jednako 10. I isto to radimo i u drugoj jednačini sistema. Umjesto promjenjive x pišemo 3, pa ćemo dobiti 12 puta 3. Umjesto promjenjive y pišemo 2, znači plus 3 puta 2, da je jednako 42. Kao što smo rekli, podvlačit ćemo te ekvivalentne sisteme, odnosno odvajat ćemo ih. Kada izračunamo ove proizvode za prvu jednačinu sistema, dobit ćemo da je 18 minus 8 jednako 10. U drugoj jednačini sistema imamo isto da izvršimo ova množenja, saberemo, znači 12 puta 3, 36, plus 6, da je jednako 42. Ovdje je sad već očigledno da sa leve strane u ovom izrazu dobijemo da je 10 jednako 10 i također sa leve strane u drugoj ovoj jednakosti brojevnoj da je 42 jednako 42. Znači, možemo da uočimo da smo zamenom ponuđenog para 3, 2, kao uređenog para x, y, u jednačinama datog sistema dobili istinite brojevne jednakosti, što nam potvrđuje da je ovaj uređeni par rješenje i drugog sistema. Na taj način možemo da zaključimo da su u pitanju dva ekvivalentna sistema, dve linearne jednačine sa dve nepoznate. E sada, da vidimo kako nam to pomaže za rješavanje sistema linearnih jednačina. Znači, da bismo dobili sistem linearnih jednačina koji je ekvivalentan datom sistemu, mi možemo bilo koju jednačinu datog sistema, znači posmatrajući i kao odvojenu linearnu jednačinu, da zamenimo njoj ekvivalentnom jednačinom, a da pritom primijenimo transformacije koje smo primjenjivali prilikom rješavanja samih linearnih jednačina. Da bi se podsjetili koje su to transformacije, uradit ćemo jedan primjer rješavanja linearne jednačine. Znači, data je linearna jednačina x plus 2 kroz 5, da je jednako 5 minus x polovina.
Sećate se da smo prvi korak, kada imamo razlomke, za prvi korak smo birali množenje cijele jednačine i njene leve i desne strane brojem koji je najmanje zajednički sadržalac za imenioce, da bi pojednostavili jednačinu, odnosno sa razlomaka prešli na cijele brojeve. U ovom slučaju, najmanje zajednički sadržalac za 5 i 2 je 10, tako da cijelu jednačinu množimo sa 10. Ovdje vodimo računa da su nam brojioci oba razlomka binomi, odnosno izrazi, i da moramo svaki od njih da pomnožimo, znači u prvom slučaju s leve strane, i x i 2 množimo sa 2, jer 10 i 5 kad nam se skrate ostaće 2, dok sa desne strane jednačine, kada se 10 i 2 skrate, ostaje nam 5, pa ćemo ceo brojilac, znači 5 i minus x kao delove binoma, morati da pomnožimo sa 5. Na taj način dobijemo 25 minus 5x. Znači ovdje smo koristili svojstvo da ako množimo i levu i desnu stranu jednačine istim brojem, mi ćemo dobiti, naravno različite nule, dobijemo jednačinu koja je njoj ekvivalentna. I sada imamo jednačinu 2x plus 4 da je jednako 25 minus 5x. Da bismo sredili tu jednačinu, odnosno da bi nam se promjenjive našle sa iste strane jednačine, mi i levoj i desnoj strani jednačine dodajemo istu vrednost, to je u ovom slučaju plus 5x, tako da sa desne strane neće ostati nepoznata x, ona će preći na levu stranu. To je ono što mi, kada radimo na času, često kažemo prebacujemo sa jedne na drugu stranu znaka jednakosti sa promjenom znaka, odnosno sa suprotnim koeficijentom. Na ovaj način dobili smo sljedeću njoj ekvivalentnu jednačinu, 7x plus 4 je 25, koju onda rešavamo poznatim postupkom, možete kao nepoznati sabirak. Možemo također da primenimo isto prethodno svojstvo da i levoj i desnoj strani jednačine oduzimamo 4, odnosno dodajemo minus 4, tako da ova četvorka prešla ovamo sa suprotnim znakom. Na taj način dobijemo jednostavniji oblik linearne jednačine, 7x je jednako 21. I da bi dobili x, dijelimo 21 sa 7, znači opet i levu i desnu stranu jednačine množimo jednom sedminom i dobijemo rješenje x je jednako 3. Znači ovdje smo koristili nekoliko svojstava koje ćemo moći da koristimo i rješavajući sisteme linearnih jednačina i primjenjujući neko od ovih svojstava ili više njih, bilo na jednu jednačinu sistema ili na obe. Za dobijanje ovako ekvivalentnih, a jednostavnijih sistema linearnih jednačina sa dve nepoznate i rješavanje, osim svođenjem na ekvivalentne postupno, mi možemo da koristimo i druge metode koje će također imati primjenu ove ekvivalentnosti. Prva metoda koju ćemo mi uraditi danas je metoda, odnosno metod zamjene. Znači, možete i da sebi napišete u sveskama kao neki podnaslov rješavanje sistema, naravno, u pitanju je sistem dve linearne jednačine sa dve nepoznate, metodom zamjene. Ovaj metod se često koristi u zadacima, učenici ga lako usvajaju, pa je zato negdje i izabran kao prvi koji ćemo mi raditi, naravno, radit ćemo i preostale. Metod zamjene primjenjujemo u sljedećem slučaju. Ako želimo da jednu od jednačina sistema koji nam je dat svedemo na novu linearnu jednačinu koja ima samo jednu nepoznatu. Na taj način mi rešavamo jednu od jednačina sistema, znači linearnu jednačinu sa jednom nepoznatom, rešavanje koje smo obradili u prvom polugodištu, a drugu jednačinu ćemo pripisivati. I sad ćete na primjeru da vidite kako to izgleda. Znači, primjenit ćemo metod zamjene u sljedećem primjeru rješavanja sistema. Imamo dat sistem 4x plus 3y jednako je 22
i x minus 5y jednako je minus 6. Prepišite ovaj sistem, a onda ćemo da vidimo koje su nam sve mogućnosti da jednu promenljivu izrazimo preko druge, pošto imamo više mogućnosti, i da onda izvršimo tu zamenu u sledećoj jednačini sistemu koji je ekvivalentan prethodno. Znači, šta je nama cilj? Nama je cilj da iz jedne od ove dve jednačine izrazimo jednu promenljivu koristeći ovu drugu promenljivu i konstantu koja je data. Mi možemo iz prve jednačine da izrazimo, na primjer, x tako što ćemo napisati da je 4x jednako 22 minus 3y, a onda jedno x bi bio ceo taj binom kroz 4. Mi se trudimo da uprostimo postupak rešavanja i da na neki, da izaberemo najlakši način koji će nam pomoći da i sa većom preciznošću uradimo ovaj zadatak, odnosno odredimo rješenje sistema. Kod metode zamene najlakše je ukoliko je koeficijent uz jednu od promenjivih 1 ili minus 1, da upravo iz te jednačine tu promenjivu izrazimo pomoću druge promenjive, a zatim to zamenimo u drugoj jednačini sistema. Ako pogledamo pažljivo ovaj sistem, najjednostavnije bi bilo izraziti promenjivu x iz druge jednačine sistema, a onda taj izraz zameniti u prvoj jednačini sistema. I to smo ovdje i uradili. Prvu jednačinu sistema smo prepisali, a druga jednačina sistema, znači samo je minus 5y prešlo sa ove strane, odnosno cijelo jednačine je dodato 5y, i na taj način je x izraženo kao minus 6 plus 5y. Dobili smo sistem koji je ekvivalentan prethodno. Zatim, u prvoj jednačini sistema, umjesto x ubacit ćemo ovaj binom, ovaj izraz, i onda ćemo tu jednačinu zapravo i rešavati. Znači, ako ubacimo umjesto x-a u toj prvoj jednačini izraz koji smo dobili iz druge jednačine sistema, moramo naravno da stavimo zagrade, zato što je u pitanju složen izraz, odnosno binom, i on ceo menja promenljivo y, mi ćemo sada rešavanje cijelog ovog našeg datog sistema svesti početku u prvom delu na rešavanje linearne jednačine koja će u ovom slučaju biti linearna jednačina po nepoznatoj y. Za to vreme, s obzirom da sistem dve linearne jednačine ima, sa dve nepoznate ima dve jednačine, prepisivaćemo ovu drugu jednačinu dok ne izračunamo vrednost za y. Znači, vrednost za y računamo tako što sređujemo sada ovu prvu jednačinu. Oslobodili smo se zagrade, primenili distributivnost, pomnožili 4 puta minus 6, dobili minus 24, 4 puta 5y, 20y, i praktično sada dobijemo sve jednostavnije oblike linearne jednačine sa dve nepoznate. Rekli smo, drugu jednačinu sistema ćemo za to vreme da prepisujemo. Daljim svođenjem, odnosno izračunavanjem, dobijemo jednačinu minus 24 plus 23y jednako 22, dok za promenljivu, odnosno nepoznatu x, i dalje pišemo da je jednaka izrazu koji smo dobili još u prvom koraku. Rješavanjem i dalje ove prve jednačine dobijamo da je 23y jednako 46, odnosno minus 24, prebacili smo desno, odnosno dodali levoj i desnoj strani 24, pa imamo tu 22 i 24 je 46. Za promenljivu, odnosno nepoznatu x i dalje pišemo, čemu je jednaka od početka zadatka, i već u sljedećem koraku dobit ćemo da nam je y jednako 46 podeljeno sa 23 ili kroz 23, što je već
vrednost koja je očigledna, odnosno dobit ćemo da je y jednako 2. Onog trenutka kada dobijemo vrednost jedne od promenljivih koje su u sistemu, onda možemo da zamenimo tu vrednost u izrazu koji imamo za drugo promenljivo. Odnosno, sada ćemo u izrazu za x zameniti umjesto y ovdje 2, sve ostalo prepišemo, i sada ćemo prepisivati vrijednost y koju smo izračunali, a računat ćemo vrijednost za x. Naravno, opet izvršimo naznačene računske operacije vodeći računa o redosledu, y jednako 2 prepisujemo i dobijemo rješenje sistema y jednako 2, x jednako 4. Vodite računa prilikom zapisivanja rješenja. Uređeni par je uvek x, y, znači nije bitan redosled koji ste vi dobili ovdje, kojim redosledom ste koju promenljivu izračunali, nego je bitno da uređeni par zapišete tačno, odnosno na prvo mjesto da bude x, na drugo mjesto y. Zato i pišemo da je rješenje datog sistema uređeni par x, y jednako je 4, 2. Sada ćemo zajedno da uradimo još jedan primjer rješavanja sistema linearnih jednačina sa dve nepoznate metodom zamjene. Sistem je sljedeći. 2x plus y jednako je 4 i minus 2x plus 3y jednako je 4. I ovdje, kao i kod svih rješavanja sistema metodom zamjene, imamo 4 mogućnosti koju promenljivu i iz koje jednačine sistema ćemo izraziti preko druge promenljive. Rekla sam, rješavajući prethodni primjer, da je najjednostavnije izraziti onu promenljivu uz koju je koeficijent 1, ako tako nešto postoji u sistemu. U ovom sistemu koji je ovdje dat, uz promenljivu y u prvoj jednačini sistema, koeficijent je 1, tako da ćemo prvo izraziti tu promenljivu iz prve jednačine sistema, promenljivu y, a zatim ćemo primeniti metod zamjene, odnosno zameniti taj izraz u drugoj jednačini sistema. Nadam se da ste prepisali sistem i pokušali da sami izrazite promenljivu y, sad ćemo to i zajedno da uradimo. Znači, iz prve jednačine sistema y je jednako 4 minus 2x. Naravno, ovdje 2x prebacujemo na drugu stranu, menja znak, odnosno i levoj i desnoj strani jednačine dodajemo minus 2x. Dok ćemo drugu jednačinu sistema prepisati do broja 3, koji je ovdje koeficijent uz nepoznatu y, i zatim ćemo umjesto y u zagradi, vodeći računa da je y izražena ovdje kao binom, znači u zagradi zapisati 4 minus 2x jednako je 4. Sistem koji smo dobili ekvivalentan je polaznom sistemu jednačina. I sada ćemo prepisivati, da bi nam ostao sistem jednačina, prvu jednačinu, sve dok ne izračunamo vrijednost nepoznate x. A rješavat ćemo drugu jednačinu koja je sada linearna jednačina sa jednom nepoznatom. Ovdje imamo minus 2x plus, oslobađamo se zagrade, primenjamo distributivnost. Pazite da brojem 3 moramo da pomnožimo oba ova monoma u zagradi, znači imamo 3 puta 4 i imamo 3 puta minus 2x, pa ćemo napisati minus 3 puta 2x jednako je 4. I sistem koji smo ovdje dobili također je ekvivalentan i prethodnom i polaznom sistemu. I dalje pišemo
nepromenjiva y, odnosno nepoznata je jednaka 4 minus 2x, a rešavamo ovu drugu jednačinu. Imamo da je minus 2x plus 12 minus 6x jednako 4. Sad ovo već izgleda mnogo jednostavnije i već se približavamo rešenju ovog sistema jednačina. Znači, y je jednako 4 minus 2x. Rekli smo, prepisujemo dogod, ne izračunamo vrednost za x. U ovoj jednačini imamo minus 2x i minus 6x kao slične monome. Malo da se podsjetimo, i gradiva sedmog razreda. Znači, slični monomi, sabiramo njihove koeficijente, prepisujemo promenjivi deo, tako da je to minus 8x plus 12 jednako je 4. I dalje prepisujemo izraz y jednako 4 minus 2x. Rešavamo ovu drugu jednačinu. Minus 8x jednako je, znači 12 prebacujemo desno sa promenom znaka, odnosno oduzimamo 12 i levo i desno, dobit ćemo 4 minus 12. Y je jednako 4 minus 2x. Svi sistemi su međusobno ekvivalentni, jer smo koristili isključivo svojstva linearnih jednačina za njihovu transformaciju ekvivalentne. I u drugoj jednačini sistema minus 8x jednako minus 8. I dalje prepisujemo y. Njegova vrednost je 4 minus 2x. Iz druge jednačine sistema, računajući x, dobijemo da je to jednako minus 8 podeljeno sa minus 8. Ovde možete da koristite razlomačku crtu za ovo izračunavanje, odnosno obeležavanje tog deljenja. Y je jednako 4 minus 2x, dok je x minus 8 podeljeno sa minus 8. Pazite da ne pogrešite na samom kraju, to se često dešava. Znači, dobit ćemo da je x jednako 1. I sada kada smo izračunali jednu nepoznatu sistema, njenu vrednost zamenjujemo u izrazu za drugu nepoznatu, dok ćemo x jednako 1 prepisivati. Vi možete da zamenite mesta ovim jednačinama, u pitanju su ekvivalentni sistemi. Ako vam je jednostavnije kada rešavate da vam je x izračunat uvek u gornjoj jednačini, možete i tako da zapišete, znači nije nigde određeno, odnosno možete kako je vama lakše. Ja ću nastaviti jednačinu ovu prvu da prepisujem na prvo mesto s tim što zamenjujemo, znači umesto x je 1, dobit ćemo y je jednako 4 minus 2 puta 1, dok je x jednako 1. Izvršavamo naznačene računske operacije, dobijemo y je jednako 4 minus 2, x je jednako 1 i u poslednjem redu imamo y je jednako 2, x je jednako 1. Znači, rešavajući dati sistem sa x i y metodom zamene, tako što smo izabrali da u prvoj jednačini ovog sistema nepoznato y izrazimo preko preostalih učesnika u tom izrazu, mi smo dobili rešenje sistema. Znači, rešenje sistema je uređeni par x, y, 1, 2. Znači, podsjećam da vodimo računa da uređenom paru uvek vrednost za x ide na prvo mesto. Hvala na pažnji.